Dobro veče, počinje dnevnik. Ja sam Ivona Pantelić. Na početku najvažnije vesti. Evropsko prvenstvo u fudbalu počelo je pre 3 dana u Nemačkoj, ali za nas pravi početak je tek večeras. Reprezentacija Srbije posle 24 godine ponovo je među evropskim takmičarima. Za sat vremena naši orlovi počinju meč protiv Engleza i zato je sada tu i moj kolega iz sportske redakcije Goran Stepić. Gorane, večeras će sve oči Srbije biti uprte u teren stadiona u Gelsenkirchenu. Jeste, jedna velika utakmica Srbije posle eto skoro 2,5 decenije igra na Evropskom šampionatu, a ono što je zanimljivo, sastajemo se s Engleskom koja je poslednjih godina uvek favorit za osvajanje titula na velikim takmičenjima, ali sastajemo se i sa reprezentacijom koja nikada do sada nije osvojila Evropski šampionat. Vidjet ćemo kako će im izgledati šanse na ovom takmičenju. Idemo sada do stadiona u Gelsenkirchenu gde će večeras od 21 sat naša reprezentacija igrati protiv Engleske. Tamo su naši reporteri Dušan Albijanić i Predrag Strajnić. Dušane, svi iščekujemo da vidimo tu formaciju kako bi naša ekipa mogla da izgleda na startu meča protiv Engleza. Šta kažu neka predviđenja? Gorane, kao što smo rekli, navijačima Srbije koji će na stadionu pratiti meč između Srbije i Engleske biće dozvoljeno unošenje samo zvanične zastave Srbije i fudbala. Incident pred duel Holandije i Poljske u neposrednoj blizini navijačke zone. Hamburška policija ispalila je hice u muškarcu. Početkom vikenda još jedan incident na Kosovu i Metohiji. Naime, kosovski specijalci priveli su dvojicu srpskih maloletnika u Leposaviću uz upotrebu sile i suzavca, samo zato što su, kako su izjavili, pevali kosovske pesme. I dok policija demantuje te tvrdnje, iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju apeluju da se prestane sa maltretiranjem stanovništva srpske nacionalnosti. Istovremeno, ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić poziva međunarodnu zajednicu da reaguje. U opštini Medijana, u Nišu, na dva biračka mesta ponovljeni su izbori za odbornike Skupštine ove opštine. Treći osnovni sud u Beogradu odredio je pritvor do 30 dana, 32 godina. Više javno tužilaštvo u Beogradu poslalo je misiji Evropske unije zadužene za vladavinu prava, još ranije zahtev za jutarnju molitvom u džamijama, Bajram namazom, islamski vernici počeli su obeležavanje Kurban Bajrama. Ovaj praznik se obeležava kao praznik žrtve Bogu, a zbog odlaska vernika na hadž nosi ime i hadžijski Bajram. Obeležavanje Kurban Bajrama trajeće 4 dana. Goran Stepić je ponovo sa nama. Pravi letnji dan je iza nas. Najviša temperatura izmerena je u Zaječaru, 32 stepena. Jovana Zbiljić je sa nama. Jovana, da li se i sutra očekuju slične vremenske prilike? Ivona, na početku nove sedmice vreme će biti promenljivo. Dakle, u većem delu zemlje smenjivaće se sunce i oblaci. Ipak u zapadnim, centralnim i južnim predelima oblaci će ponegde donositi kišu ili pljuskove sa grmljavinom. Jutarnja temperatura do 20 stepeni, a najviša do 33 stepena. U nekim delovima Beograda sredinom dana moguće je kiša ili pljusak, a najviša temperatura biće 31 stepen. Potom iz dana u dan sve toplije, pa sa sredinom sedmice očekuje i tropskih 37 stepeni. Sledi emisija Svi igraju, fudbal pobeđuje, a potom i meč Srbije i Engleske. Ostanite sa nama. Hvala na pažnji i prijatno veče. Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinje dnevnik. Ja sam Ivona Pantelić, a ovo su vesti dana. Na evropskom prvenstvu u fudbalu u Nemačkoj utakmice se nastavljaju. Zbog brojnih izgreda na tribinama i oko terena, ali i tuča navijača, UEFA pokreće disciplinske postupke. Srpski fudbaleri imaju 3 slobodna dana za analizu jučerašnjeg meča, odnosno poraza od Engleske 0-1, ali i za odmor i pripremu za naredni meč sa Slovenijom koji je u četvrtak. Sa njima je naš Aleksandar Stojanović. Aleksandre, kako je izgledao dan posle utakmice? Ivona, dan posle meča.
Stojanović javio se sa evropskog šampionata u fudbalu. A na Dom kulture u Dečijem parku u Sušici kod Gračanice juče su ispisani grafiti Albanija kao i natpisi koji vređaju Srbe. Slučaj je prijavljen policiji, a meštani iz sela u kome živi oko 500 Srba i upola manje Albanaca kažu da ih incident uznemirio. Dok se svakodnevno nižu incidenti na Kosovu i Metohiji, iz Prištine poruka da su spremni da rade na formiranju zajednice srpskih opština. Posle ponovljenih izbora na dva biračka mesta u opštini Medijana u Nišu, Viši sud u Nišu saopštio je da je rešio svih 27 predmeta. Bankari i stručnjaci upozoravaju građane na pokušaje prevare sa platnim karticama. Poslednjih dana učestale su poruke, navodno od banaka, u kojima se traži hitno ažuriranje podataka. Iz Narodne banke Srbije ukazuju takve podatke banke nikada ne traže SMS porukama ili na društvenim mrežama. Ne odgovarajte i obavestite svoju banku. U većem delu zemlje temperatura je danas bila i preko 30 stepeni. Jovana, da li ostaje toplo i ostalih dana narednih? Tako je, Ivona, sve do subote temperature će biti izuzetno visoke, čak i do 40 stepeni. Sutra sunčano u svim krajevima i još toplije. Jutarnja temperatura od 14 najviša do 35 stepeni. I u glavnom gradu letnje vreme, sunčano i toplo, a temperatura do 33 stepena. Analiza najzanimljivijih dešavanja na evropskom prvenstvu i večeras u emisiji Svi igraju, fudbal pobeđuje, a od 21 sat je prenos utakmice Austrija-Francuska. Prijatno veče.